Vinka Marić, majka je dva studenta koji svakodnevno putuju iz Temerina u Novi Sad na fakultet. Pošto su obojice na budžetu, troškove prevoza regresira pokrajina. Njima taj iznos dobro dođe, mada se radi o simboličnom iznosu, jer koliko se sećam, poslednji put je taj iznos isplaćen krajem decembra i iznos je nešto oko 1200 dinara, znači to je negde za 3 meseca po 400 dinara dođe. A koliko mesečna karta košta? Mesečna karta, boga mi, skoro 3500 dinara, ali kažem, taj dinar svakome studentu, svaki dinar dobro dođe. Opština Temerin u 2011. godini imala je 187 studenta prijavljenih za regresiranje troškova prevoza, dok je u 2012. godini taj broj porastao na 206. Troškovi regresiranja prevoza studentima se isplaćuju tromesečno. Mi smo uvek potraživali iznos, znači kada pomnožimo cene karata, koliko su znači njihovi stvarni troškovi sa brojem studenta. Tako da ću vam reći, recimo, podatak za 2011. godinu, gde smo potraživali oko 5 miliona i 354, sad nemojte me držati za reč, ali u tom nekom zbiru, znači onoliko koliko je bilo potrebno da se isplate ti putni troškovi, međutim dobili smo 946 hiljada, znači oko 900 hiljada. Sredstva namenjena za regresiranje troškova prevoza studenta odobravaju se u skladu sa raspoloživim sredstvima u budžetu pokrajine, kažu nadležni. Za registriranje troškova prevoza studenta u međumesnom i međugradskom saobraćaju iz pokrajine za 2012. godinu izdvojeno oko 40 miliona dinara. Za registriranje troškova prijavilo se 36 opština, odnosno gradova. S obzirom na to da studenti od decembra nisu dobili nikakvu uplatu sredstava na ime regresiranih troškova prevoza, pitali smo nadležne u Pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje, upravu i nacionalne zajednice zašto je to tako. Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje je dužan da se u raspodeli tih sredstava i u doznaci sredstava drži zakonskih procedura koje su propisane Zakonom o budžetskom sistemu i drugim normativnim aktima. Te procedure predviđaju raspisivanje konkursa za dodelu sredstava prema opštinama. Konkurs za prijavu regresiranja troškova prevoza studenata zatvoren je 7. marta i komisija će najkasnije do 22. marta predložiti raspodelu budžetskih sredstava pokrajinskom sekretarijatu, nakon čega će biti obaveštene i opštine koje su konkurisale. U svakom slučaju, studenti bi do kraja marta trebali da dobiju regresirane troškove prevoza, kažu nadležni.